Korak prvi, skidanje svih tragova asfalta. Korak drugi, isecanje čelične konstrukcije. Korak posljednji, ostaju samo tragovi da je ovdje bio nadvožnjak poznat po ulegnutom asfaltu i frustrirajućim gužvama. Sve to rade oni koji su gradili most, a koji će ovdje graditi novi nadvožnjak. Monteri su tako postali demonteri. Boga mi, lakše da se ruši. Lakše da se ruši. Mnogo lakše. Lakše je graditi, onako u duši smo bogati kad gradimo, ali kad već rušimo moramo rušiti. Ali da bi se zagradilo? Nešto se mora iskloniti. Upravo tako, a starom nadvožnjaku dani su odavno odbrojani. Život mu je samo produžavan dok se ne izgradi novi. Do pre mjesec dana ovdje su se kretala vozila. Za koji dan ceo tobogan će izgledati ovako, sve dok potpuno ne nestane. On je izgrađen pre gotovo pola veka i napravljen je kao privremeno petogodišnje rješenje. Umjesto njega dobijamo trajno rješenje. Tačnije, dobijamo dva trajna rješenja. Umjesto starog tobogana i još postojećeg podvožnjaka. Imaćemo sada praktično, da kažemo, uslovno rečeno dva nova tobogana, odnosno mi ih zovemo vijadukti, to su dva vijadukta sa dva puta po tri saobraćajne trake. Ovaj koji će na ovom mjestu biti izgrađen će voditi saobraćaj u smeru ka Banovom brdu, a ovaj koji smo već izgradili i preko koga sada saobraćaj ide u smeru ka Banovom brdu, će u finalnoj verziji u stvari služiti za saobraćaj u pravcu ka centru grada. U sljedećih 7 dana noću će deo po deo biti uklanjano sve što se nalazi nad petokolosečnom prugom Beograd-Niš. Još 7 dana će biti potrebno za odnošenje ostalih čeličnih delova, pa još nekoliko dana za uklanjanje betonskih stubova. A onda počinje izgradnja. Tokom ove godine bit će izgrađene sve rampe, kružni tok i oba vijadukta petlje Radnička. Za sve vreme trajanja ovih radova saobraćaj će se odvijati bez prekida.